Za pravoslavne vernike danas počinje šestonedeljni božićni post, koji prethodi najradosnijem hrišćanskom prazniku, rođenju Isusa Hrista Božiću. Božićni post traje do pričešća vernika na božićnoj liturgiji 7. januara. Tokom božićnog posta strogo se posti samo sredom i petkom, dok je ponedeljkom, utorkom i četvrtkom dozvoljeno koristiti ulje i vino, a subotom i nedeljom i ribu. Najstrožiji post je 6. januara, kada su pravi vernici tog dana sve do večere samo na vodi. Srpska pravoslavna crkva navodi da post nije samo uzdržavanje od pojedinih jela, već da podrazumeva i duhovni post, odnosno uzdržavanje od strasti i grehova. Post nije samo uzdržavanje od masne hrane, već i loših misli i dela. To je zapravo vreme kada čovek pronalazi meru u svemu, izražava zahvalnost Bogu, pronalazi mir i suzdržava se od loših misli i dela. Tačnije, vreme posta treba da nauči čoveka suzdržanju, ali ne samo od masne hrane, već i od zlobe, uvreda, besa i svega onog što nije svojstveno pravom hrišćaninu. Prema pravilima posta i prema rečima Svetog Jovana Zlatoustog, telesni post ne treba koristiti ako nije povezan sa duhovnim. Hrišćanski post vodi poreklo od Isusa Hrista, jer je on sam postio. Govorio je o postu i rekao da će njegovi učenici postiti.